Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astro Alarm. Čuvajte se ovih 8 nepovoljnih datuma u aprilu. Najvažnija vrijednost u savremenom svijetu je informacija. Znajući koji su dani opasni u ovom mjesecu, možete uspješno planirati svoje poslove i izbjegavati prepreke. U aprilu će ih biti čak 8 opasnih dana, odnosno skoro 1/4 svih dana u mjesecu bit će nepovoljna. Ovo je rekordna ponuda u ovoj godini, stoga budite izuzetno oprezni ovih dana. Prvi april, početak retrogradnog kretanja Merkura. Od 1. do 25. aprila ove godine planeta komunikacije, inteligencije i informacija bit će u retrogradnom stanju. U ovom trenutku mogu se pojaviti problemi s pamćenjem, problemi u radnom procesu, u ljubavi i komunikaciji općenito. U ovom trenutku posebno je važno biti pažljiv na detalje i izbjegavati spontane odluke. Budite oprezni tokom ovog perioda, posebno 1. aprila, odnosno 1. i najopasnijeg dana retrogradnog kretanja planete. Treći april. Venera u konjunkciji s Neptunom. Na današnji dan većina ljudi će biti lišena želje za diplomatijom i traženjem kompromisa. Sa velikom vjerovatnoćom, treći će biti veoma, veoma nepovoljan dan za komunikaciju i nova poznanstva. Vjerovatno susreta s neugodnom osobom na poslu ili na ulici, u trgovini ili na internetu značajno će se povećati. Peti april. Venera prelazi u znak Ovna. Prva kuća je odgovorna za emocije i izgled zdravlje. Venera će 5. aprila se useliti u prvu kuću horoskopa, što će izazvati oštar nalet negativne energije. To će u velikoj mjeri uticati na naš odnos prema sebi. Najvjerovatnije će nam se 5. činiti da smo ostarili, postali nekako ružni i natečeni. Ako vam se čini da ste, na primjer, zadnjih nekoliko sedmica uzalud išli u teretanu, onda to nije tako. Vaš stav prema sebi 5. neće odražavati pravu istinu. Isto se odnosi i na narednih nekoliko sedmica. Osmi april. Potpuno pomračenje sunca u Ovnu. Najopasniji dan u aprilu je pomračenje sunca u Ovnu. Potpuno pomračenje sunca je uvijek loše, posebno u znaku Ovna. To ukazuje da će se vjerovatno spontanih i neočekivanih problema povećavati do krajnjih granica. Astrolozi toplo savjetuju da na ovaj dan budete vrlo oprezni u svemu bez izuzetka. Ljudi će na ovaj dan nositi loše vijesti, negativnosti i lažne informacije. Ne vjerujte svemu što vidite, vjerujte zdravom razumu i nemojte se oslanjati na intuiciju ako ne želite da dođete u tešku situaciju. Desetog aprila, Mars u konjunkciji sa Saturnom. Ovog dana će nam puknuti snaga volje. Ljudi će postati bezvoljni, slabi, tupi i izgubiti motivaciju. Želja da se bore za svoju sreću može iznenada nestati. Ovo obećava smanjenje profita, gubitak ugleda u poslu i u poslovanju. Na takav dan vrlo je lako izgubiti ono što ste gradili mjesecima ili čak godinama. Jedanaesti april, sunce u konjunkciji s Merkurom. Stvaranje novih veza na ovaj dan definitivno neće dovesti do ničega dobrog. Merkur u opoziciji sa suncem neće vam dozvoliti da normalno prihvatate kritiku. Ljudi će prestati da se razumiju. Ovo je dan svađe, negativnosti, psovki i prepirki. Devetnaesti april, Merkur u konjunkciji s Venerom. Ovog dana potreba osobe za komunikaciju može naglo pasti. Ako neko prestane da komunicira s vama, nemojte žuriti da odgovorite istom mjerom. Samo se opustite i sačekajte da 19. april prođe u naredne dane, a Venera i Merkur prestanu da se bore za pravo da posjeduju našu dušu i tijelo. Ovo je ujedno i dan velikog umora i povratka bolesti, pogoršanja dobrobiti.
30. april. Mars prelazi u znak bika. U biku se Mars osjeća izuzetno negativno. 30. aprila i u narednih nekoliko sedmica možemo izgubiti želju za ostvarenjem svojih ciljeva i želja. Naše čežnje će se pretvoriti u ništa, a naša motivacija će iznenada nestati. Asertivnost će zamijeniti malodišnost i lijenost. Ovo je nepovoljno vrijeme za sklapanje važnih poslova i rješavanje pravnih problema. Pozitivna stvar da će samo dva događaja imati dugotrajne posljedice, tranzicija Venere u Ovnu i tranzicija Marsa u Biku. Preostali dani će također biti nepovoljni, ali će njihova energija brzo nestati. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.